Božji blagoslov svima, dobrodošli na kanal Vojnik sreće, u znak podrške pretplatite se na kanal. Blažena Djevica Marija uputila je 25. ožujka poruku čovječanstvu preko Međugorja i vidjelice Marije Pavlović Luneti. Draga djeco, slušam vaš vapaj i molitve za mir. Satona se godinama bori za rat. Zato me Bog poslao među vas da vas vodim na putu svetosti, jer čovječanstvo je na raskrižju. Poziva vas da se vratite Bogu i Božjim zapovjedima, da vam bude dobro na zemlji i da izađete iz ove krize u koju ste ušli, jer ne slušate Boga koji vas ljubi i želi vas spasiti i povesti u novi život. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.